evo 25 tisuća ili hiljada, kako hoćete, od tog broja na prostoru Tuzlanskog kantona izvršeno je 27,71%. Na prostoru Zeničko-Dobojskog kantona 13,89%. Na prostoru Srednjobosanskog kantona 8,43%. Znači, ovo su procenti u odnosu na ukupnu brojku izvršenih krivičnih djela. Hercegovačko-Neretvanski 6,43%. Zapadno-Hercegovački 1,68%. Kanton Sarajevo 25,89%. Kanton 10 Livno 2,62%. Unsko-Sanski kanton 9,07% i Posavski kanton 1,62%. Kada je riječ o strukturi izvršenih krivičnih djela, kao što inače i ranijih godina, najbrojnija su krivična djela iz oblasti imovinskih delikata. Znači, u ovom ukupnom procentu i na imovinske delikte, to su krađe, teške krađe, razbojništva i ostalo, otpada 65% izvršenih krivičnih djela. Ja sam sklon da dajem ocjene kad govorim o ovim pokazateljima, da je ovaj procenat visoki imovinskih delikata u najužoj relaciji ili uzrokovan socijalnim stanjem i ekonomskim građana u Bosni i Hercegovini. I to socijalno stanje je vrlo teško. Zatim, znači 65% imamo na ove imovinske delikte. Organizirani kriminal od ove ukupne brojke otpada samo 0,06% od ovih 25.000 evidentiranih krivičnih djela. Krvni i seksualni delikti 4,28%. Zloupotreba opojnih droga 4,36%. Privredni i financijski kriminalitet 1,44% i ostali delikti 25%. Ima jedan pokazatelj koji je jako bitan i ohrabrujući, da na prostoru Federacije Bosne i Hercegovine u toku 2013. godine nemamo evidentirano niti jedno krivično djelo terorizma.